Odbornik PDP-a u Skupštini grada Trebinja Saša Borjan kaže da gradske vlasti ne vode računa o bezbjednosti građana u saobraćaju, a da se novac iz budžeta Republike Srpske troši na besmislene projekte kao što je izgradnja kružnog toka koji će se nalaziti na zapadnoj obilaznici, a koja bi trebala, kada se završi, spajati magistralne puteve Trebinje-Ljubinje sa putem Trebinje-Dubrovnik. Prema mišljenju saobraćajnih inženjera, ovaj kružni tok će koštati preko 200.000 maraka. Evo, građani Trebinja Republike Srpske treba da vide gdje se izvlači novac, njihov novac iz budžeta Republike Srpske na neke besmislene kružne tokove u nekoj nedođi. Borjan ističe da u centru grada Trebinja postoji nekoliko kriznih tačaka gdje su zaista potrebni kružni tokovi ili neka druga rješenja koja bi spriječila česte saobraćajne nesreće. Umjesto da se u Trebinju prave kružni tokovi tamo gdje su zaista prioritet, kao što je recimo kod Kamenog mosta ili kod semafora na Goričkom pravcu gdje je bilo bezbroj saobraćajnih nesreća, u Trebinju se kružni tokovi prave u nekoj nedođi i to je zaista šokantno. Odbornik PDP-a kaže i da je upitno za koje izbore će biti otvorena zapadna obilaznica, jer je poznato da se u Republici Srpskoj svi infrastrukturni projekti prilagođavaju izborima, a ne stvarnim potrebama građana.